Ademir Pezo i Samir Potovija osumnjičeni su za jučerašnje ubistvo Vedada Bajrice na Vratniku u Sarajevu. Zajedno s njima slobode su lišeni Mirza Hasanbegović i Denis Škampo, za koje se sumnja da su saučesnici u ubistvu. Svi osim ranjenog Peze danas su predati tužilaštvu kantona Sarajevo na dalje postupanje. Nezvanično, povod napada bila je svađa oko mjesta za parking, iako upućeni tvrde da sukob na relaciji Bajrica-Pezo datira od ranije. Nakon verbalne svađe prepričali su svjedoci, Vedad Bajrica izvadio je pištolj i upucao Ademira Pezu. Nakon toga za pištoljem je posegnuo i Pezo, koji je u Bajricu pucao nekoliko puta i nanio mu smrtne povrede. Napadači su nakon toga pobjegli, ali ih je policija nedugo zatim pronašla. 26-godišnji Ademir Pezo i Samir Potovija osumnjičeni su da su počinili ubistvo, a Denis Škamo i 19-godišnji Mirza Hasanbegović da su im pomogli u tome. Na mjestu događaja, kad su izašli naši službenici, pronađena pištolj marke Beretta, kalibra 6.35, zatim neke druge stvari i tragovi. Također, tokom vršenja uviđaja i nakon toga izvršen je pretres kuće i drugih prostorija na području općine Stari Grad te jednog motornog vozila marke Chrysler. Tom prilikom pronađen je jedan pištolj CZ kalibra 9 mm. Trojica osumnjičenih predati su tužilaštvu kantona Sarajevo. Četvrti, Ademir Pezo, koji je povrijeđen u pucnjavi, zadržan je na liječenju, ali je pod policijskom prismotrom. Mi imamo dakle informacije da su ove osobe i ranije evidentirane kao izvršioci nekih krivičnih djela. Pezo je prije 3 godine osumnjičen da je sa još trojicom mladića zapalio automobil i bacio bombu u naselju Bačsi u blizini Goražda. Pezo je tada na saslušanju u tužilaštvu izjavio da je bio samo vozač, odnosno da je čekao u automobilu dok su ostali aktivirali bombu.